14. oktobar je dan kada je Parlament Federacije Bosne i Hercegovine donio prvi zakon o agencijama i unutarnjim službama zašte i prenio dio svoje ovlaštenja. Znači, država je pronijela dio ovlaštenja na privatnu sigurnost i time postavila temelje privatne sigurnosti u Bosni i Hercegovini. To je dan kojeg smo mi uzeli kao dan zaštara kojeg evo već drugi put slavimo. Danas očekujemo ovdje da nam se pojave naše članice kojih je u ovom momentu 35, zajedno sa svojim e, zaštarima koji su u okviru takmičenja australjaštva osvojili najbolja, najbolja mjesta. Također očekujemo da nam se pojavi i naši zaštari koji su proglačeni najbolji u pojedinim oblastima rada. Najbitnija i najznačajnija nagrada koju mi danas zadjeljujemo to je podvig godini. To dodjeljujemo svake godine zaštaru koji je iskazao nesebičnu e, hrabrost koji je prvo iskazao hrabrost, profesionalnost i stručnost u svom radu. Ove godine zaštar godine će biti iz agencije Elite iz Mostara. Radi se o momku koji je spriječio izrašenje oržane pljačke i po cijenu, i po tu cijenu što je bio prijetvrno njegovo vozilo pogođeno, on je našao snagu, izišao vani, otvorio, odvratio vatru i natjerao izvršio skrivičnog djela u bijeg. Moram reći još jednu stvar koja, koja nas je ove godine pogodila, a to je da se počne osjećati nedostatak zaštara, iako svi govore kako u Bosni i Hercegovini ljudi nisu zaposleni. Mi moramo reći da u ovom momentu fali zaštara našim agencijama nema ih na birovu, nema ih na vratima agencija da traže posao, iako je njih osposobljeno za ovaj posao 25.000, a samo je 000, oko 5.000 uposleno u agencijama.